Početkom marta počela je primjena novog zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u borbi protiv organizovanog kriminala, korupcije i terorizma, koji je poseban akcenat stavio na otkrivanje koruptivnih i finansijskih krivičnih dela. Na čelu nove organizacione mreže nalazi se tužilaštvo za organizovani kriminal koje će procesuirati krivična dela visoke korupcije, u kojima imovinska vrednost prelazi 200 miliona dinara. Na spisku novih krivičnih dela su zloupotreba zastupanja u obavljanju privredne delatnosti, zloupotreba poslova, upravljanja i nadzora u obavljanju privredne delatnosti, zloupotreba u postupku privatizacije, primanje i davanje mita u obavljanju privredne delatnosti itd. Da li će zakon biti striktno primenjivan i da li se mogu očekivati konkretni rezultati primjene novog zakona, bila su pitanja koje smo uputili članici Saveta Vlade Srbije za borbu protiv korupcije ili Saveti Vasilić. Ja mislim da ne mogu se očekivati rezultati. Prvo, sam naziv tog zakona je da se državni organi bore protiv korupcije. Glavnu korupciju upravo rade državni organi. Dalje, zbog čega ne vjerujem da će doći do te borbe, je zato što na čelu te organizacije nalazi se tužilaštvo. Do sada tužilaštvo naših 24 predmeta privatizacije nije ni jedno odradilo valjano. To znači ne vjerujem u tužilaštvo i ne vjerujem u državne organe da će se boriti protiv korupcije, jer ni do sada se nisu borili. Prema podacima koji su poznati javnosti, tužilaštvo za organizovani kriminal postupa u 10 od ukupno 24 predmeta koji su u izveštajima Saveta za borbu protiv korupcije pomenuti kao sporne privatizacije. Podignuto je ukupno 7 optužnica u predmetima Jugoremedija, Tehnomanija, Azotara Pančevo, Luka Beograd, Nuba Invest, Veterinarski zavod Zemun i Galenika zbog izvršenih krivičnih dela zloupotreba službenog položaja i zloupotreba položaja odgovornog lica. U predmetu Sartid u toku je istražni postupak, dok se predistražni postupak sprovodi u slučajevima kompanija Novosti i privatizacije šećerana. U predmetima Moptel i Nacionalna štedionica i prodaja poslovnih prostorija bivšeg zavoda za obračun i plaćanja, tužilaštvo je posle sprovedene istrage donelo odluku o obustavi istrage jer nisu potvrđeni osnovi sumnje.